Telekom Srbija i Arena Channels Group objavili su sklapanje šestogodišnjeg ugovora sa Premier Ligom, čime su ova srpska kompanija i njena medijska kuća postali vlasnici prava na ovo takmičenje od sezone 2022-23 na teritoriji bivše države. Telekom Srbija, lider u oblasti telekomunikacija i multimedije u ovom delu Evrope, čvrsto stoji iza Arena Channels Group. Smatramo da je ovo velika pobjeda svih nas. Premier Liga je vrh svetskog klubskog fudbala i velika je privilegija imati je u svojoj ponudi. Ogromno nam je zadovoljstvo što na veliku listu poslovnih partnera i prijatelja konačno možemo da dodamo i Premier Ligu, rekao je direktor Arena Channels Group Nebojša Žugić. Paul Molnar, šef sektora za medije Premier Lige, izjavio je: Premier Liga sa zadovoljstvom objavljuje novo partnerstvo sa Telekomom Srbije. Arena Sport kanali obezbeđuju vrhunski sportski sadržaj i bit će sjajno mesto za Premier Ligu. Zahvaljujući ovom ugovoru, navijači na Balkanu mogu da očekuju više direktnih prenosa utakmica nego ikada ranije. Počevši od sezone 2022-23, Premier Liga će imati nezapamćenu prisutnost u regionu sa prenosima uživo svih 380 utakmica.